Dobroveče, pratite vesti. Ministar finansija Siniša Mali najavio je danas da će plate u javnom sektoru biti povećane od naredne godine prema sadašnjim projekcijama za 12,5%, kao i da bi minimalna zarada od 1. januara prvi put mogla da bude veća od 40.000 dinara. Ministar finansija je rekao da će penzioneri imati ukupno povećanje veće od 20% sa dva povećanja od novembarske i januarske penzije. Kaže da je izazov za naredni period i pooštrena monetarna politika na globalnom nivou. Istakao je da će se nova vlada dosta posvetiti i reformi javnih preduzeća koja moraju, kako kaže, da uvažavaju potrebe građana. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović kaže da su javna preduzeća i ustanove dobile nalog da u narednih 5 dana izrade planove uštede električne energije. Nada se kaže da će preporuke vlade o štednji uskoro postati obavezujuće. Zorana Mihajlović je istakla da očekuje da preporuke postanu obavezne jer je u avgustu potrošeno 94 miliona evra za uvoz struje. Mihajlovićeva je rekla da se vlada Srbije nije odlučila za kažnjavanje poput nekih zemalja Evrope, već za stimulaciju potrošača koji pokažu da su manje potrošili. Istakla je da će u narednih 5 do 6 dana, nakon razgovora sa predstavnicima EPS-a, Ministarstva finansija i drugih u vladi, biti poznato kako će izgledati najavljene stimulativne mere štednje za građane i kada će početi da se primenjuju. Na svim punktovima na administrativnim prelazima prema Kosovu i Metohiji od jutro su postavljeni disklajmeri sa obaveštenjem da je korišćenje ličnih karata koje su izdale vlasti u Prištini omogućeno isključivo iz praktičnih razloga radi slobode kretanja i da se to ne može tumačiti kao priznavanje jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova. Disklajmeri su postavljeni dan uoči početka primene novog režima i napisani su na srpskom i na engleskom jeziku. U subotu, 27. avgusta, Beograd i Priština su postigli dogovor o ličnim dokumentima, po kome je Beograd pristao da ukine dokumenta za vlasnike ličnih karata sa Kosova i Metohije, dok je Priština pristala da ih ne uvodi za vlasnike ličnih karata iz centralne Srbije. Ministar prosvete Branko Ružić rekao je za RTS da je sve spremno za početak nove školske godine i da će se u 1829 osnovnih i srednjih škola oglasiti zvono i intoniranje himne Bože pravde. Nastava će početi po neposrednom modelu i tim za škole pratit će epidemijsku situaciju, dodao je Ružić. Najavio je i dvocifreno povećanje plata u prosveti. Ukazuje je da ima 150.000 zaposlenih u prosvetnom sistemu, a što se tiče đaka prvaka, u klupe će sesti 65.000 učenika, u osnovnim i u srednjim školama ima više od 740.000 učenika. Govoreći o merama štednje, Ružić kaže da je uveren da će buduća vlada, uz podršku predsednika Srbije, staviti na listu prioriteta obrazovni sistem. Radi se o budućnosti naše države, o tom sistemu moramo na specifičan način voditi računa. Opština Stara Pazova nagradila je vrednim, robnim i novčanim nagradama najbolje učenike i nastavnike iz svih škola u opštini Stara Pazova za postignute uspehe u prethodnoj školskoj godini. Uz tradicionalne pohvalnice opštine Stara Pazova, poklone od lokalne samouprave primilo je oko 250 učenika i više od 60 nastavnika na svečanoj manifestaciji u pozorišnoj sali. U protekloj školskoj godini bilo je 16 đaka generacije, 67 Vukovaca, dok je 165 učenika osvojilo neko od prva tri mesta na međunarodnim, republičkim, međuokružnim i okružnim takmičenjima, što u pojedinačnoj, što u ekipnoj kategoriji. Opština Stara Pazova nagradila je i 16 odabranih prosvetnih radnika i vaspitača i 63 mentora najuspešnijih učenika. Po predlogu aktiva direktora kao najbolji direktor nagrađena je Zorica Jovičić, direktor kao osnovne škole Boško Palkovljević Pinki iz Stare Pazove. Priznanja đacima i nastavnicima uručio je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović sa saradnicima i tom prilikom istakao želju i nastojanje lokalne samouprave da mladim ljudima pruže podršku i mogućnost napredovanja u svojoj sredini.
Opština Stara Pazova je za namene tradicionalnog nagrađivanja školaraca, 10. po redu, izdvojila oko 2,5 miliona dinara u vidu modernih smart satova i narukvica, novčanih poklon čestitki, reprezentativnih knjižnih izdanja. Dok njihovi vršnjaci mahom sede ispred kompjutera i čekaju da im roditelji daju novac za sladoled, čokoladu ili novu loptu, više od 15 klinceza i klinaca odlučili su da sami zarade za neophodnu opremu za ono što najviše vole, a to je folklor. Oni već danima na centru Belegiša prodaju ručno pravljenu limunadu. Prodaja domaće limunade bila je prilika da se prolaznici okrepe uz čašu ovog osvežavajućeg napitka, ali i prilika da najmlađi sugrađani podsete sve nas na značaj empatije i zajedništva. Prema rečima dece, prodaja ide fenomenalno, a određena cena za jednu čašu ne postoji, već u kutiju za donacije ubaci ko koliko može. Suma koju su prikupili premašila je 100.000 dinara, koliko im je bilo potrebno za neophodnu nošnju koju su, kako kaže Bojan Knežević, predsednik Kudam i Tanče, do sada pozajmljivali. Ova priča pokrenula je i organizatore predstojećeg Gastro Srema, koji su im za njihovu manifestaciju obezbedili štand na kojem će moći da prodaju svoj dobro poznat napitak. Uz pomoć ljudi dobre volje, ova vredna dečica na letnjem raspustu naučila su bitnu lekciju, a možemo slobodno reći da su odigrala najlepši i najvažniji korak u dosadašnjoj folklornoj karijeri. Sutra ujutro i prepodne umereno oblačno, u većem delu zemlje suvo i toplo. Posle podne sa zapada jače na oblačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i uslovima za lokalnu pojavu intenzivnih pljuskova sa gradom i jakim vetrom. Najniža jutarnja temperatura od 13 do 18, najviša dnevna od 24 do 29 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.